Gimnastičari gimnastičkog kluba Soko učestvovali su minulog vikenda na državnom prvenstvu koje je održano u Novom Sadu. Pionirke i kadetkinje Pirotskog kluba u ekipnoj konkurenciji zauzele su treća mesta. Muška kadetska ekipa zauzela je četvrto mesto. U finalu po spravama kadetkinja Milica Golubović osvojila je bronzanu medalju, Emilija Nikolić je u juniorskoj konkurenciji osvojila bronzu. Mihajlo Milošević i Nikola Lazarević podelili su treće mesto. Nikolina Lilić je zauzela šesto mesto, a Nađa Panić je u svom prvom senjorskom debiju zauzela šesto mesto u ukupnom pojedinačnom plasmanu. Mila Nikolić je u pionirskoj kategoriji bila četvrta na parteru i razboju. Nemanja Manić je učestvovao u finalu na vratilu i razboju. Na prvenstvu Centralne Srbije za juniore atletičarka atletskog kluba Pirot Neda Cvetković osvojila je treće mesto u troskoku. U disciplini skoku dalje Cvetkovićeva je bila peta sa novim ličnim rekordom 4 metra 73 centimetra. Njen trener je Stefan Ćirić. Mlađa selekcija omladinskog rukometnog kluba Pirot učestvovala je na otvorenom prvenstvu u Prokuplju. Osim naše ekipe, na turniru su učestvovale i ekipe rukometnog kluba Niška Banja, Morava iz Vladičinog Hana, Caribrod iz Dimitrovgrada, Arif Knjaz iz Knjaževca i ekipa domaćina omladinski rukometni klub Hisar. U 22. kolu razvojne Lige Jug ženski fudbalski klub Jedinstvo savladao je fudbalerke Rosulja iz Vlasotinca sa 10:0. Najbolja u našem timu bila je Popovićeva koja je postigla 4 gola, Đunić i Mladenov po 2, a Pančev i Đorđević po 1 gol.